pazite situaciju drugu. Navodi se da su se poriječili, došao je spor između Ajše i Allahov poslanika. Ajše je jedna od najodabranijih žena. Ona je ćerka Ebu Bekrova, babu joj najbolji, nakon poslanika nema niko bolji od Ebu Bekra. Nakon poslanika, namjerno su rekao poslanika, svi poslanika, jer Ebu Bekr nije u kategoriji poslanika. Znači čovjek koji je od običnih ljudi najbolji, njegova ćerka spada u kategoriju najboljih žena. I šta se dešava? Spor između nje i Allahovog poslanika. Znači taj bračni život nemoguće je bez spora. Nemoguće je bez spora. Tu čovjek mora samo da shvati, ovo je ono što moram da pretrpim, ovo je ono što puno puta smo govorili, samo gledajte zašto reagujete. Reagujete li radi Allaha ili reagujete radi nekih ličnih interesa ili dunjalučkih interesa? Kad je u pitanju brak, isto žena da se zapita, da li reaguje kad joj nešto to ne odgovara, zato što i muž ne ide redovno na sabah, pa se ona naljutila na njega, skočila da mu očita lekciju, ili ćeš ići redovno na sabah, ili više ovako ne može. Ili je nešto drugo, neka sitnica koja je dunjalučkog karaktera, pa onda se reaguje. Isto također i čovjek. Neka pogleda da li se sa ženom stvarno poriječio zato što je žena, ne znam ti, našminkana, namirisana, izašla napolje, ili viče, dobro, boj se Allah, ti to je tvoj grije, i on ode svojim putem. To pusti, nije to opasno. Ali ako je nešto dunjalučko, nešto mu je bilo, tu se sekire potežu i tu nema, znači mira tu nema, nego mora da se isprati. Pazite, Allahov poslanik i Ajša, kaže vam, nemoguće je u braku da ne dođe do trzavica. Poriječili se. I kaže joj Allahov poslanik, hoćeš li da uzmemo nekog da nam presudi? Subhanallah. Ko će da sudi Allahovom poslaniku? Ko će Muhammedu da kaže, o Muhammede, ti si pogriješio sa Ajšom? Kad su ga pitali koga najviše voliš, Allahov poslaniče, kaže Ajšu. Kaže čovjek, nisam mislio Allahov poslaniče od žena, nego od ljudi. Kaže njenog oca Ebu Bekra. Pazite, prvo pitanje, koga najviše voliš na svijetu, kaže Ajšu. I sad zamislite koga najviše voli, Allahov poslanik, najodabran Allahov poslanik, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da joj on učini nepravdu. Da znači bilo nemoguće u samom startu, to je nemoguće. Međutim, hoće da joj ispuni, jer to je ženski karakter, hoće da ispuni želju. Pita je, hoćeš li da nađemo sudiju da nam presudi? Kaže, hoću. Odmah hoće da presudi. Ko će bolje da ti presudi nego Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Međutim, hoće. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hoćeš li tvoj babo da nam presudi? On te najviše voli, ti njegova ćerka, nema, znači to je najbolji čovjek nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najbolji čovjek je Ebu Bekr. Kaže, hoću. Ne razmišljajući, hoću babo da mi presudi. Kaže Allahov poslanik, zovite ga. Dolazi Ebu Bekr i pazite, pita Allahov poslanik Ajšu, hoćeš li prvo ti da pričaš ili ja? Opet, pazi, sve je udovoljava, hoćeš li prvo ti ili ja? Kaže ona, prvo ti, ali budi pravedan, govori samo istinu. Pazite, subhanallah, Allahov poslanik nekad govori neistinu, Allahov poslanik, ali žena, znači krivo rebro, i Ajša opet stvorena u celokupnom sistemu, stvorena od toga, nije znači bezgrešna. I kaže Allahov poslanik, kad je počeo s njom da razgovara, kaže u stvari Ebu Bekru, ja sam se poriječio sa ovom. Mislim, Ebu Bekr nema više priče, on odmah skače i tuče svoju ćerku. Kaže, sram te bilo, kako si mogla da kažeš da Allahov poslanik govori istinu, što da bude strah da ne govori neistinu. Kaže, počne da udara i kaže, ti si zulumčar samome sebi, ti samu sebe uništava. Ona pobeži za poslanika, krije se iza njega. Kaže Allahov poslanik, ovako širi ruke, da ne udara Ebu Bekr, krije je od Ebu Bekra. I kaže, nisam te zvao da je biješ, nisam te zvao da te učeš, opusti se, zvali smo te za nešto drugo. Ako ne možeš da presudiš, napusti kuću. Kaže Ebu Bekr, napusti kuću. Nastavlja Allahov poslanik priču. Aha, kako sam to odbranio, vidiš, ne dam da te bije, opet, pored svega toga. Pazi, direktno stoji i rekao, jesi vidjela kako sam to odbranio od ovoga čovjeka? Kaže, ona se osmehnula, vidjela da nema niko bolji na kugli zemaljskoj prema njoj od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Niti može da je učini nepravdu, niti hoće da je učini nepravdu. Ali žena u datoj situaciji pomislila da je nepravda. Nakon toga, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Enesu, slugi koji je bio tu, kaže, idi nam kupi grožđa. Znao je da Ajša voli grožđe. Idi nam kupi grožđa da zajedno pojedemo grožđe. Će da opusti opet, pored svega toga da opusti. A Ebu Bekr cijelo vrijeme se trese šta se dešava u kući Allahovog poslanika. Dokle je stigla situacija?
Da li ima na pomolu raspleta te situacije i zamišlja Ebu Bekr, teško ga se mojoj ćerki od Allaha i teško ga se meni za neodgojeno dijete suprotstavilo se Allahovom poslaniku, teško ga se nama, prekinut ćemo vezu sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Prekinut ćemo tu rodbinsku ili tazbinsku vezu sa Muhammedom ako mi otpusti ćerku. Subhanallah, moja najveća želja na svijetu, moja najveći čast, ponos mi je da bude moja ćerka s njim, on će mi otpustiti. Zamislite sekiracije njegov. I kaže, ne zna kuda ide po ulicama Medine, Ebu Bekr, tumara, traži, kad je on vide Enesa. Enes je bio sluga Allahovog poslanika, ulazi u kuću, izlazi kako hoće. Nije imao da kuca, kažu njemu je sve bilo dozvoljeno, Enesu. Kaže, Enese, pričaj mi, dokle je stigao rasplet? On se osmehnu, kaže, davno su se oni pomirili, nosim im grožđe da se opuste. Nosim im grožđe da se opuste, a Ajša voli grožđe. Kaže, Ebu Bekr, sad je već druga situacija. Sad je već lakše Ebu Bekr. Enes ušao u kuću, te ga Ebu Bekr kuca, upada i kaže, nećete. Prije kad ste se svađali, zvali ste me, sad kad krkate grožđe, bez mene ne mora. Nego i on, kaže, ću ja s vama da učestvujem u grožđe, odnosno da jedem to grožđe. Pazite kakva je to bila situacija, kakvo razumijevanje, kakva opuštena situacija, nije došao tast, ako si rekao ćerki, zbog čega si to tast došao da je brani, a da samo je ono u pravu, ti nikako nisi u pravu. Pusti se, vidi šta je istina, interes ti je da ti dijete bude u braku, nije ti interes da ti dijete mijenja 10 brakova, da ti dijete mijenja ovo, da ti podrži ono što je dobro, smiri situaciju, izmiri. Ako možeš da doprineseš da se izmiri situacija, to je tvoja obaveza. Nije ti obaveza, evala moju ćerku, neće niko reći da ona nije u pravu. Polako, vidi šta se dešava, pogledaj, pazite, Ebu Bekr odmah prvo na njegovu ćerku. Nije rekao, alo poslaniće, moraš da budeš oprezan, to je moja ćerka, ona ne mora da pogriješi, tako dalje. Nego šta? Traži se istina, traži se najljepše rješenje, traži se uvijek sa što manje, posebno kad se uključuju drugi, mimo muža i žene u sporovima, oni moraju da su oprezni, oni moraju da su mnogo oprezni. Meni se dešavalo 1000 slučajeva da mirimo čovjeka i ženu. Ja sam uvijek išao, pustite i nemojte vi to mnogo zatezati. Nemojte vi zatezati. Njoj postavljaju uslove, tamo ti neki još koji su došli da mire, postavljaju uslove njoj, postavljaju mužu uslove, postavljaju ćem, pustite i nemojte zatezati. Sutra su oni izmireni, sve je završeno, a vi ćete biti poniženi, pogazit će vam te uslove. Žena što se malo razljuti, kupio čokoladu, ona više nema uslova ništa, a ti si pisao uslove mjesec dana, veliko si postavio, ne piši to ništa. Probaj da izmiriš sa što manje, na ljepši način da se to završi brzo, da se ne pušta, da se situacija razmotava, da se uključuje tast, pa tašta, pa ne znam ti svasta, pa s druge strane ovamo sve krva, pa braća, pa gotovo. To kad se uključite više mnogo teška situacija, mrze se posle te porodice. Nego tu treba na tih način, posebno ako nije došlo do nečega nešto mnogo opasno. Drugo situacije, kad su opasne situacije, pa stvarno dođe da mora da se desi razvod braka ili tako dalje, ali uglavnom ovo su situacije gdje mora čovjek da bude oprezan kad miri čovjeka i ženu, mora da bude oprezan, tu ne pomaže mnogo uslova, tu ne pomaže, pusti malo da prenoći, sutra situacija drugačije se gleda i mnogo se lakše rešava. وتصفو الحياة بنا